Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli na još jedan Davutsko isto tutorial. Danas ću vam pokazati kako dodati YouTube video ili kako ubaciti YouTube video na stranicu ili na post. Evo, dodati ćemo na stranicu na koju želimo ubaciti. Stisnemo jednostavno edit. Evo, ubacit ćemo ispod slike. Sad što je bitno, idete na video koji želite, stisnete na share ili dijeli. Ovaj embed. Tu je veličina videa koja će izgledati, evo stisnimo samo copy i to ubacite tu, paste. Sa kojim u visual vidimo da je tu video dodan. Evo idemo na update. Stisnimo na view page. Evo kao što vidite, vaš video zapis je dodan. Ako želite promijeniti veličinu video zapisa, samo tu promijenite, isto stisnite copy. Update, vidimo na visual, update, view page, evo kao što vidite sada je video velik, evo hvala što ste gledali ovaj tutorial, doviđenja.